legendarni novinar Boško Jakšić kratko objašnjava situaciju u Ukrajini. Obratite pažnju, u redovnim analizama, ne samo na Fejsu, Jakšić nije pogriješio, evo, 300 dana rata u Ukrajini. Hladni rat ulazi u svoju zaleđenu fazu. Milioni Ukrajinaca su bez struje i grejanja. Pred Evropom su, zbog energetske krize, meseci prohladne neizvesnosti, a Rusi i Ukrajinci bave se strateškim analizama vezanim za meteorologiju. Kako će zima uticati na rat koji nema izglede da se prekine? Napoleonova invazija Rusije 1812. u mnogome propala zbog zime. Niske temperature doprinjeli su da Hitlerove trupe 1941. budu zaustavljene na domak Moskve. Ako je zima pomagala braniteljima, Vladimir Putin bi da okrene tok istorije i da pokuša da u ovom ratu hladnoća bude saveznik agresora. Rusija sistematski razara ukrajinske elektrane, elektro i gasnu mrežu. Putin koristi zimu kao oružje i pokušava da zamrzne i izgladni Ukrajince koji plaćaju visoku cenu, ali istorija pokazuje da je taktika Kremlja pogrešna. Nemci su bombardovanjem Engleske na početku Drugog svjetskog rata samo osnažili otpor. Angloamerikanci su posljednje dve godine tog rata neprestano bombardovali Nemačku, ali je nisu slomili. Tako i sa Ukrajincima. Patnje stanovništva direktno utiču na borbeni moral ukrajinskih vojnika na linijama fronta. Oni znaju da brane slobodu, ruski regruti ne znaju zbog koga i zbog čega mogu da poginu. Zimski klimatski uslovi donose neke pogodnosti ratovanja. Raketama, dronovima i haubicama ne smeta sneg. Tenkovi i vozila lako napreduju preko zaleđenih do juče močvarnih terena. Nema sumnje da će hladnoću svako pokušati da taktički iskoristi kao saveznika, ali zimski uslovi obema stranama otežavaju konvencionalne operacije. Kijev bi usporavanje želeo da iskoristi da ojača defanzivne sisteme protivvazdušne odbrane, aktivirajući nova ofanzivna oružja koja Zapad namerava da isporuči. Ukrajinci bi mogli da se oslone i na akcije za sabotaže iza linija fronta, čak i u dubini ruske teritorije. Kijev ne želi da Rusima stvori taktičku prednost i da kako bi zimu iskoristili da stabilizuju linije frontova, da popune arsenale krstarećih raketa i dronova, da pregrupišu i ojačaju trupe, da obuče 300.000 novih regruta, da stabilizuju kontrolu nad anektiranim i okupiranim teritorijama i pripreme se za proleće. Ali Ukrajina teško da može da nastavi jesenju ofanzivu onog intenziteta čiji je vrhunac bio povratak kontrole nad gradom Hersonom prošlog meseca, što je bio najveći šamar Putinu od početka rata. Veliki sneg i hladnoće će po svemu sudeći uticati da zima narednih meseci uspori kopnene operacije na obe strane, što znači da čekamo neizvesno proleće.